Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Za pet porodica koje imaju boravište ili prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova sa statusom interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije, obezbeđena su sredstva u iznosu od 9.500 evra za kupovinu kuća sa okućnicom i 1.500 evra za dodatnu pomoć u građevinskom materijalu. Tim povodom u ponedeljak 26. februara, tačno u podne, korisnici će u zgradi opštine potpisati ugovore za poboljšanje uslova stanovanja u okviru projekta Komesarijata za izbeglice Republike Srbije, vrednog 11,5 miliona dinara koji ova sremska opština sufinansira sa 10%, otkupljene su tri kuće u Novoj Pazovi, Vojki i Belegišu i po jedna kuća u iriškom naselju Krušedol i sremsko-mitrovačkom selu Šulja, u kojima će ovih pet porodica konačno naći svoj krov nad glavom i time trajno rešiti stambeno pitanje. Zbog gađanja iz pešadijskog oružja u zoni koja se nalazi između Nove Pazove i Novih Banovaca i južno od puta koji spaja Staru Pazovu i Stare Banovce, u ponedeljak 26. februara od 7.30 do 14.30 neophodno je da se evakuiše stanovništvo i stoka iz navedenog opasnog područja u okviru kojeg će biti zabranjeno kretanje. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni stražari čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Nadležni apeluju da je najstrože zabranjeno svako prikupljanje i diranje nerasprsnutih zrna i njihovih delova opasnih po život. Turistička organizacija opštine Stara Pazova trećeg dana jubilarnog 40. međunarodnog sajma turizma u Beogradu predstavila je posetiocima turističku ponudu ove sremske opštine. S obzirom da se ove godine svih sedam turističkih organizacija iz Srema predstavljaju na zajedničkom štandu Divanje Kićan i Srem, akcenat je na tome kako provesti leto u Sremu. Stara Pazova predstavila je turističku ponudu pod sloganom Iz srca sve lagano, a kao jednu od najznačajnijih manifestacija tokom leta izdvojila je Gastro Srem, kao i vidovdanski susret, Svete, Dunavsku avanturu i Banovačku bućku i Vojačke pudarske dane. Od lokaliteta su predstavljeni Belegiška ada, Pazovački bazeni, kompleks bazena Horizont u Surduku i sportsko-rekreativni centar Poseidon u Stani Banovcima. Ponudu upotpunjuje Konjički klub Mirela u Belegišu i restorani Dunavska terasa u Novim i Venecija u Stalim Banovcima. Nakon premijeru u Akademiji 28 u Beogradu 20. februara, već sinoć je predstava Boja Šteka odigrana na pazovačkoj sceni. Predstava je iz produkcije Favi, koja je poznata po ostvarenjima koja beleže rekordnu gledanost kao što su Pevaj brate, Plastika i mnogim drugim naslovima, a sudeći po reakcijama publike, ova predstava će prevazići sve prethodne. Mlada glumačka ekipa, svima poznata Petar Strugar, Uroš Jović i Đorđe Stojković, bila je odličan uzor reditelja Slavenka Salatovića za ovu komediju autentičnih likova, komičnih situacija i duhovitog dijaloga. Veče izvornih pazovačkih pesama pod nazivom Zuzanska zabava biće organizovano u nedelju 25. februara. I ove godine tradicionalno ovaj program pripremaju članovi Skuda, Hero Janko Čmelik, Narodni orkestar, društvo i solisti, interpretatori slovačkih narodnih pesama iz Stare Pazove. S obzirom na to da je Pazova međunacionalna sredina i da su se Slovaci doselili na ove prostore pre skoro 250 godina, ipak su sačuvali svoj izvorni melos koji je specifičan u odnosu na druga mesta u Vojvodini gdje žive Slovaci. Narodne pesme koje su nastajale u svim prilikama često govore i o istorijskim događajima, najviše vezanim za period vojne granice, ali ujedno čuvaju u sebi istorijat i kulturno nasljeđe. I ovom prilikom nastupit će solisti koji su već osvajali nagrade na mnogim festivalima. Zuzanska zabava počinje u 19.30 u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a u posjeti Staroj Pazovi je delegacija iz grada Bela, sa kojim opština sarađuje nekoliko godina unazad, čije će udruženje penzionera nastupiti u okviru zabave. Odbojkaši Jedinstva pobedili su u 18. poslednjem kolu Super Ligi u Staroj Pazovi Novi Pazar sa 3-0 u setovima. U utakmici koja nije imala preveliki takmičarski značaj, odbojkaši Jedinstva su zabeležili pobedu maksimalnim rezultatom protiv ekipe Novog Pazara. Posle ubedljivog vodstva u prvom setu bilo je 29 za domaćine, došlo je do neočekivanog pada, što su gosti iz Novog Pazara iskoristili i uveli set u neizvesnu završnicu. Na kraju ipak Jedinstvo povelo se 1-0. Drugi i treći set je doneo mnogo više neizvesnosti i uzbuđenja, ali igrači Jedinstva nisu dozvolili rivalu da im ugrozi pobedu. A prava drama je bila u trećem setu kada je domaćin imao 4 meč lopte i iskoristio tek petu. Dobilo je Jedinstvo taj set sa 29-27 i to je bio kraj za pobedu 3-0. Pazar je došao oslabljen za libera i primača, što se znatno osetilo u njihovoj igri. Mogli smo, mislim, mnogo lakše spram ovog mladog libera koga su oni večeras stavili na teren.
i ovog drugog primača, ali opet ona je sad, da kažemo, zadnja utakmica regularnog dela i početak priprema za play-off. Novi Pazar je doživeo treći uzastopni poraz u finišu ligaškog dela Super Lige, ali to im nije ugrozilo drugu poziciju na tabeli pred play-off. Ekipa trenera Zatrića je doputovala oslabljena bez trojice povređenih igrača, što se i tekako osjetilo u njihovoj igri. Uz to treba reći da su Novopazarci mnogo više razmišljali o finalu Kupa protiv Crvene zvezde naredne subote u Lajkovcu, gde će pokušati da odbrane trofej osvojen prošle godine. Pre svega da čestitam ekipi Jedinstva na jednoj dobro odrađenoj utakmici. Odigrali su onako kako smo i očekivali da će da budu. Iskusna ekipa koja naravno zna da igra, iskoristili su eto taj neki naš nedostatak da smo došli bez polovine ekipe koja je nažalost zbog povreda i neki bolesti nije mogla da bude tu sa nama. Za odbojkaše Jedinstva sada predstoji pauza od 10 dana do početka takmičenja u play-offu, kada će se igrati prve utakmice četvrtfinala, a Jedinstvo će u prvom meču biti gost. A u 17. kolu prve lige odbojkašica Omladinca sutra će u Novim Baloncima dočekati ekipu Vranja. Naime, sutra će se igrati i utakmice polufinala Kupa Srema. Fudbaleri Dunava će u Starim Baloncima dočekati ekipu Podrinja iz Mačvanske Mitrovice, a u Ogaru će se sastati Sloboda iz Donjeg Tovarnika i Hajduk iz Divoša. Pobednici sutrašnjih utakmica će se plasirati u finale koje će se igrati 4. marta, najverovatnije u sportskom centru u Staroj Pazovi. U narednih 5 do 6 dana u Srbiju dolaze ledeni dani u jutarnjim satima sa umerenim i jakim mrazem. Očekuje se da će promenljivo vreme biti i u martu, sa čestim oblačenjima sa kišom, a u višim planinskim predelima i sa snegom. Međutim, meteorolozi ne očekuju da će biti još ledenih dana. Ovom informacijom završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.